U okviru projekta pomoći ugroženom stanovništvu od COVID-19, Crveni krst Kruševac obezbedio je 280 humanitarnih paketa za najugroženije romske porodice u naseljenom mestu Marko Orlović. Podsetila bih vas samo da smo u prethodnom periodu podelili 420 paketa hrane i higijene i sada nastavljamo sa drugom fazom ovog projekta tokom kog ćemo podeliti, tokom januara meseca podeliti 1000 paketa hrane i higijene pomoći. Danas u naselju Marko Orlović 280 paketa i ovo nije jedini vid pomoći koji Crveni krst pruža u ovom naselju. Takođe, jedan od punktova narodne kuhinje se upravo ovde nalazi i svakodnevno 220 korisnika redovno dobijaju kuvani obrok. Takođe, smo u prethodnom periodu im obezbeđivali zaštitne maske, dezinfekciona sredstva, kao i sredstava za kućnu i ličnu higijenu. Ovom prilikom predsjednik Nacionalnog saveta romske nacionalne manjine Dalibor Nakić izjavio je da je ovakva vrsta podrške od izuzetnog značaja za socijalno ugrožena lica, a naročito u periodu pandemije. Januar mesec je mesec kada su najmanje mogućnosti za romske porodice da obezbede neke dodatne izvore prihoda za svoje domaćinstva. Imajući to u vidu, ova pomoć još više dobija na značaju, budući da znamo da su pored zdravstvenih posljedica ova pandemija ostavila posljedice i na ekonomskom nivou. Svakako da je romska zajednica posebno ugrožena, budući da živi u veoma teškim socioekonomskim uslovima. Nacionalni savet će u narednom periodu apelovati na romsku zajednicu da se što veći broj njih prijavi za vakcinaciju, imajući u vidu da je to jedini način da zaštite i sebe i druge od ove strašne pošasti koja nas je sve zadesila. Raspodelu paketa pomoći Crveni krst Kruševac organizovao je uz podršku Crvenog krsta Srbije i Nemačke organizacije za saradnju.